Po četvrti put bit će održana tradicionalna džipijada u organizaciji kluba Troper iz Baroševca. Ova interesantna manifestacija ljubitelja terenaca okuplja sve zaljubljenike u prirodu, ali i vožnju pod ekstremnim uslovima terencima, specijalno namenjenim za ovaj vid sporta. Sva ta vožnja se kreće, ta manifestacija u prirodi. Sve to organizovano u prirodi, znači doručak u prirodi, skupi u prirodi, ručak u prirodi. Jedino večera će biti tu malo u restoranu, da se svi skupimo tu i to je to. Sve manifestacija, znači u prirodi tu, tu smo da se družimo i da se vozimo. Nakon obeda kreće takmičenja, vozit će se na poligonu koji je podeljen po etapama. Klase soft 1 do 2500 kubika, soft 2 od 2500 do 3000 kubika i soft 3 od 3000 do 4200 kubika, radne zapremine motora. Potom sledi brzinski ispit, klasa 1 do 2500 kubika, klasa 2 od 2500 do 3000, klasa 3 od 3000 do 4200 i klasa hard koja nema ograničenja. Također se takmiče i bagi vozila na poligonu brzinskog ispita, dok se kvadovi takmiče u klasama soft i hard. Podeljeno takmičenje soft, soft 1, soft 2, soft 3, znači to je klasa, podeljeno po klasama po jačini vozila džipa kubikaža, koliko kubikaža ima, podeljeno je sve to. Imaćemo, ono, imali smo, u stvari imamo, napravljena je staza i za kvadove koji će se takmičiti kvadovi i staza za hard. U stvari hard staza, to je znači jedan najteži deo terena koji voze džipovi koji su stvarno spremni za sve te ekstremne uslove, jer i džipovi baš mnogo koštaju da budu opremljeni, možda do 30-40.000 evra košta jedan džip da se to opremi za takav vid vožnje. Po završetku takmičenja obezbeđena je večera u 18 časova u restoranu Šarena Kapija u Bistrici uz Magic Band, gde će biti proglašenje pobednika i uručivanje pehara. Ko želi prenoćište, organizator je organizovao smeštaj u motelu Vidik. U Lazarevcu cena noćenja po osobi iznosi 2000 dinara, pri čemu su u cenu uključene spa, wellness i bazen. Ja gledam na svaki način da ispuštaju svakoga i da mogu da odem, da stignem svaku, ipak se to vozi samo vikendom. Pa evo sad 19. maja je Sjenica, to mora obavezno idemo, to je dva dana. Sad u subotu je kod Požarevca jedno mesto, Bare, mora da se ide tu. 5. april je Zrenjanin, evo 9. kod mene i tako da putuje se i idemo svugde, malte ne po celoj Srbiji. Tako. Za sve takmičare su obavezne kacige i pojasevi, a prijave o dolasku i smeštaju je potrebno javiti do 23.2022. godine. Za sve ostale informacije potrebno je obratiti se na telefon 063-821-7470 Dragan Bojić. Kotizacija za učešće iznosi 3.500 dinara po osobi, a treba napomenuti da će biti organizovana večera i za goste koji dođu dan pre takmičenja, odnosno 8. aprila.